Drugi ajet jeste ajet Allaha tebareke ve taala u suri An-Nisa 51. Elem tara ila ladine utu nasibe min el kitab. Nama je najpoznatiji ajet na ovaj način koji počinje ajet iz sure An-Nisa 60. Gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže elem tara ila ladine jaz'umuna anahum amenu bima unzile ilayke wama unzile min qablike yuriduna yatahakimu ila taguti wa kad umiru an yakfuru bih. Jesi li vidio ti one koji tvrde, koji lažu, koji obražavaju, umišljaju, foliraju se da vjeruju ono što je objavljeno tebi, ono što je objavljeno prije tebe, ipak hoće i žele i traže da im se pred tagutom sudi, a naređeno im je da budu kafiri u njega, u tog istog taguta suda. Zamislite, postoji tagut suda, dok nam neki pričaju priče da pokoravanje i slijedjenje i poniznost i potčinjenost, sve to da to nije ibadet i da to je samo neki politički segment društva, participacije u dnevnopolitičkim događajima i slično. To nema veze sa imanom. Međutim, Allah kaže da nisi vidio oni koji tvrde da vjeruju ono što objavljeno tebi, ono što objavljeno prije tebe, kako žele da im se pred tagutom sudi, a naređeno im je da poreknu njega, da ga protekfire, da učine kufr u njega. E jekfuru bih u koga u taguta suda pred kojim se ne smiju suditi.